Luka godinama kasnije, ipak je presudilo da je odlučio da, naravno, uz podršku svojih roditelja i porodice, pokuša da upiše fakultet, što je, naravno, uspeh. Ja sam napisao rečenicu, nije odustao od svog sna da nastavi školovanje. Pa je 1986. godine započeo studiranje na Tehničko-metalurškom fakultetu u Beogradu, na kom je diplomirao, magistrirao i doktorirao. Od 2000. godine bio je direktor Balkanskog centra za naučna istraživanja i projektna rešenja u metalurgiji sa sedištem u Smederevu. Za specijalistički rad na institutu za procesnu metalurgiju i reciklažu materijala, recikliranje materijala na Tehničkom fakultetu u Ahenu, dobio je 2001. godine Humboldtovu stipendiju. Od 2003. godine je naučni saradnik ovog instituta, a trenutno je profesor na institutu. Držao je Erasmus kurseve na tehničkim fakultetima u Izmiru i Istanbulu i kurseve za svetski univerzitetski servis u Srbiji. Tokom 2015. godine bio je predavač na univerzitetu u Ahenu. Angažovan je na evropskim projektima o strategiji saniranja otpadnih prašina bogatih metalima i metaloških voda u industriji Rusije, Ukrajine, Kazahstana, kao i retkih elemenata u Evropi. Do sada je objavio preko 100 naučnih radova na engleskom i nemačkom jeziku, dve naučne studije o njihovu i knjigu o neoprahovima na engleskom. Nagrađen za inovacije u nanometalurgiji Bakra, Instituta za Bakra u Düsseldorfu, a Udruženja metaluga Nemačke za rezultate u metalurgiji olova. Također sa svojim timom dobio je nagradu u Goslaru od 50.000 eura, gde stoji ploča sa njegovim imenom. Pored toga, ovaj veoma vredni i ambiciozni čovek, intelektualac i naučnik, je veliki humanitarni radnik. Aktivno je uključen u humanitarnu organizaciju Veze sa maticom, preko koje pomaže mlađim kolegama iz Srbije da dobiju šansu da rade i usavršavaju se na Univerzitetu u Ahenu i širom Nemačke. Iako uspešan i ostvaren čovjek u inostranstvu, nikada nije izgubio vezu sa rodnim gradom i svojim zavičajem, kome se uvek rado vraća i daruje mu bar deo svog znanja i iskustva. Sada ću reći par stvari koji se odnose, da kažemo, uvodni peči koje se odnose u samoj knjizi. Naravno, koristeći i observacije i razmišljanja samog priređivača. Ova knjiga pisana iz duše i posvećena stanovnicima Užica, Priboja, Požege i čitavog Zlatiborskog okvira, čije su znameniti akademski radnici ovde predstavljeni. Ali svima onima koji su zavoleli ovaj okrug i osjećaju da mu pripadaju, iako u njemu nisu rođeni. Knjiga predstavlja nastavak trilogije o akademicima dijaspore i predstavlja kratak priručnik raznih iskustava koji opisuju kako se stiže do uspeha, baveći se naučnim radom i govori o onima koji su svoj posao imali i imaju na evropskim i drugim univerzitetima. Ova knjiga otkriva da je Zlatiborski okrug podno tlo za vredne univerzitetske radnike koji govore engleski, francuski, nemački i druge svetske jezike, nalaze svoje mjesto na evropskim i svjetskim univerzitetima gdje prezentuju znanja stečena u Srbiji. Na taj način oni su postali najbolji ambasadori Užičkog kraja i grada Užica. I tu bi se dovezao na reči našeg predsjednika Skupštine da je velika stvar da grad Užice i naš okrug koriste kapacitete ovih ljudi, da se organizuje, kao što smo i pričali u jednom neformalnom razgovoru, možda dan dijaspore u okviru festivala nekog drugog, jer zaista ne iskoristiti ovako akademsko zvanje, intelektualni potencijal ljudi koje imamo, bilo bi zaista pogubno. Zajedništvo za sve njih je da su priznanje svojih rezultata izborili kao nepoznati u inostranstvu, Kanadi, Americi, Evropi, daleko od raznih lobija i podrške najbližih. Većina njih je izabrala inostranstvo za mjesto stalnog boravka i dokazivanja, ali ne zaboravajući svoje srpske korene. Priređivač ističe da bi ovaj broj univerzitetskih radnika bio znatno veći, ali do nekih biografija nije mogao doći. Naravno, ova knjiga svakako može se dopuniti sa još niz drugih ličnosti, ali autor će objasniti po kom kriteriju je ovaj prvi deo uradio. U knjizi je obrađeno oko 15 biografija. O samoj knjizi dalje govorit će naš priređivač. Ja želim da čestitam Stečku Stopiću
na ovoj knjizi i nadam se da ćete vi, kao naši čitaoci, imati razlog i da je pročitate i da ćete svakako uživati. Hvala.